U petak 5. oktobra u 11 časova na sportskim terenima Rovče počeće jeseni ciklus akcije Stop svina sport. Početku akcije prisustvovaće načelnik policijske uprave u Nišu Slaviša Virijević i predstavnici grada Niša. Cilj ove akcije, koju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu realizuju u saradnji sa Sportskim savezom i Školskom upravom Niš, jeste razvoj sporta i promocija zdravih stilova života, bezbedonosne prevencije i kulture mladih. Učesnici će biti učenici 4. razreda osnovnih škola iz Niša, Aleksinca, Doljevca, Svrljiga, Gadžinog Hana, Merošine i Doljevca. Pokrovitelj manifestacije je grad Niš.